Poštovana i cijenjena braćo, cijenjene majke i sestre, uzvišenom Allahu dželle šanuhu neka je hvala, a salavat i selam neka je duše Allahov miljenika i Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegov čestiti i uzoriti rod, na njegove ashabe i molimo našeg gospodara Allaha dželle šanuhu da se svima nama smiluje, da nas na pravi put uputi, da nas na pravome putu učvrsti, te da uzvišeni Allah dželle šanuhu svojom milošću obveseli i duše naših merhuma, posebice duše naših šehida. Amin. Cijena i uvažena braćo, cijene majke i sestre, Allah dželle šanuhu, neka mu je hvala, dao je čovjeku naputke u Kur'anu Kerimu, upozorenja i određene vidove preporuka kako da se čuva kroz dunjaluk i da ne padne u određene zamke koje će se nalaziti na dunjalku, koje nekada čovjek sam sebi pravi, ali kojima isto tako često doprinose i drugi. Gledajući na jedno upozorenje, na jednu stvar, želim danas da je podijelim ovdje sa vama i da o njoj, ovu današnju hutbu, da usmjerimo i da o ovoj temi progovorimo, a tiče se onoga što šejtan stavlja pred nas kao nešto s čim nas zavarava ili bolje kazano s čim nas plaši. Naime, započeću kuranskim ajetom kerimom kojeg sam naveo u hutbi, u kome uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže: šejtan je taj koji vas plaši neimaštinom i koji vas podstiče da ne vjerujete. Doista uzvišeni Allah dželle šanuhu u ovoj kratkom ajeti kerimu, u ovoj kratkoj poruci daje mnogo toga do znanja čovjeku, o čemu treba da razmišlja. I doista ovaj kuranski ajet treba da imamo na umu i zbog toga ćemo danas o njemu ovako malo, da kažemo, opširnije progovoriti. Ukoliko se vratimo na ovaj kuranski ajet, vidimo da šejtan utječe kod čovjeka na dvije stvari. Prva je da ga plaši neimaštinu, da ga plaši siromaštvom, da ga plaši time da neće imati, da ne ima, da je teško mu stanje ili da će mu biti stanje lošije. I druga stvar koja dolazi od šejtana jeste onaj nagovor na koji čovjek nasjedne, a to je da odstupi od vjerovanja, da odstupi od onih koji idu pravim putem i koji u biti zanijeće Allaha dželle šanuhu, zanijeće njegovu vjeru. Oboje dolazi posredstvom ili utjecajem šejtana i zato čovjek, kao što treba da zna da je šejtan njegov najveći i najotvoreniji neprijatelj i neprijatelj koji nikada neće prestati biti njegov neprijatelj, čovjek treba da ima na umu da niko od nas, bili na seždi, ne bili, bili od onih koji smo pokorni Allahu dželle šanuhu ili ne bili pokorni Allahu dželle šanuhu, nikada nećemo biti imuni, nikada nećemo biti zaštićeni ove dvije stvari, a to je da nas šejtan ne pokušava zaplašiti sa neimaštinom i da nas sa druge strane šejtan ne pokušava odvratiti od vjerovanja ako vjerujemo. Ako ne do Bog ne vjerujemo, onda da nas ne pokušava održati u tom našem nevjerovanju. Zato gledajući na ovaj Kur'an, a gledajući na naše vrijeme, treba ovome, braći i sestre, da razmislimo. Mi sve više i više imamo, hvala Allahu dželle šanuhu. Iz dana u dan sve nam se više prilika otvara. Ne kažem da mi nešto bolje živimo iz dana u dan, ali doista čovjek ima doista mnogo mogućnosti. I ako uzmemo ljudski rod, mi ćemo vidjeti da su prije 50 godina naši preci bili zadovoljni da imaju danas šta jesti. A mi danas nismo zadovoljni sa mnogo toga više. Ukoliko se vratimo, da kažemo generacijski, ne tako daleko, opet tih nekih 50 godina, vidjet ćemo da mnoge stvari bez kojih mi danas život uopće ne možemo da zamislimo, oni uopće nisu imali. Uopće nisu ni maštali o njima da će ih nekada imati. A mi ih danas imamo i smatramo da bez njih uopće ne možemo. Pa čak i kraće ako se vratimo. Mi veoma dobro znamo da prije 10 godina mnoge stvari nismo koristili. Sjećam se, evo, prošle godine jedan nam dan nije petak radila klima. Pa pocrkali svi u džami. Nikako ne znamo bez klime u džami biti. Pa nikad sad klimom nismo bili. Imamo 10 godina klime u džami. Ali
navikne se insan na to i misli da ne može uopće više da živi bez toga. E tako je sve u našim životima. Hvala Allahu da se mi lakše naviknemo na dobro. Ali sa druge strane, doista taj strah koji se nalazi i u mom srcu i u našim srcima, dolazi od šejtana kada se pribojavamo. Kako ćemo? Šta ćemo? A toliko nam Allah dželešanu blagodati i mogućnosti pružio. I zato čovjek treba ovome da vodi računa. Vjernik musliman. Da sam onaj strah koji ti se pojavljuje u srcu tvome, koji te nagoni na to da sumnjaš kako ćeš, šta ćeš, da te on dovede do jedne druge situacije. Da zapitaš sebe koliko to doista u Allaha dželešanu vjeruješ i koliko si ubijeđen da on jedini daje nafaku. Da on jedini daje sve. Vidjeli smo prije džume ovaj kuranski ajet u kome Allah dželešanu zabranjuje nam. Ne reci ništa sutra daš uraditi ako ne kažeš ako Bog da. Odnosno ne zaboravi u svemu Allaha subhanahu wa ta'ala. E tako i mi, braćo moja i drage sestre, u pogledu onoga što nam Allah dželešanu daje. Ne dajte da bez obzira kako vrijeme bude teško ili kakvim se okolnostima nalaze, da nas šejtan na tanak led navuče i da nas ubijedi i da nas počne obuzimati strah od neimaštine. A danas sa druge strane upravo vidimo da ljudi nemaju najčešće potrebe da za tim strahuju. I u biti vidimo da čovjek sve što više ima, više strahuje da neće imati. Allah mu sve više daje. Razmislite svako o sebi. Sveti Allah dželešanu više iz dana u dan daje. A ti se sve više bojiš. Nikako nije normalno razmišljanje, ni moje ni vaše. Sve više straha imamo, a sve više mogućnosti nam Allah dželešanu ukazuje. Zato treba promijeniti određene stvari. Ali zašto ih treba promijeniti? Zato što je to put šejtanovski na koji kada nas navuče, na koji kada nas on dovede, onda je on pobjednik. I ne mislite da je uzvišeni Allah dželešanu pored ove stvari na koju nas šejtan, da kažemo, podstiče ili koju nas ubjeđuje, odmah sljedeća. Ta da je on taj koji nas navraća, koji nas savjetuje da prestanemo vjerovati. A to će upravo veoma lahko ostvariti ukoliko se kod nas projavi strah za dunjalukom. Sa kojim ni ja ni mi ne raspolažemo. Mi se samo zavaravamo. Zavarava nas dunjaluške okolnosti pa pomislimo da mi nešto posjedujemo. Doista to ništa nije naše. Bez obzira koliko mi sebe ubjeđivali jeste moje, nije moje. Nije tvoje, nije ničije, samo do uzvišnog Allaha dželešanu. Pa ponajbolje zvuči ona izreka Allahovog poslanika, ali sama tvoje ono što pojedeš i popiješ, što potrošiš i što ispred sebe pošalješ. A ono što iza tebe ostane, to je tuđe. I doista je tako. A mi najviše ostavimo drugome. Najviše se trudimo za drugoga. I nije to problem u tom pogledu, da čovjek i ostavi iza sebe, da se trudi da ostane iza njega. Ali je problem što čovjek izgubi din, što bi naš narod kazao. Radi straha šta će, kako će, gdje će. E to je taj problem. I to je taj teren na koji naš šejtan navede. Zato, braćo i sestre, razmislimo dobrano o ovome. Nemojmo u ovome stanju. Ja znam da mi često živimo u okolnostima u kojima imamo određene, da kažemo, nelagodnosti u zemlji u kojoj živimo, u okolnostima u kojima se nalazimo i pomišljamo s vremena na vrijeme da nam je teško. Ne znamo kako ćemo. Doista čovjek mora se osloniti na Allaha dželešanu. Ako Allah meni i tebi odredi da nam sutra bude lijepo i da lijepo živimo, zapamtite da ćemo lijepo živjeti. Ali ako Allah ne bude htio, ja i ti možemo prevrnuti ovaj dunjaluk. Moja i vaša može biti i Amerika, i Kanada, i cijela Europa, i ne znam ti koji dio dunjaluka, i ja i ti nećemo ništa dobro sutra doživjeti. I ništa nećemo dobro imati. Zapamtite to. Zato čovjek treba da se na Allaha dželešanu osloni i da ovu iskricu nevjerstva, ovu iskricu nepovjerenja spram Allahom dželešanu koju šejtan unosi kao klicu u srce naše u vidu straha,
od siromaštva moramo liječiti, moramo iskorijeniti i moramo se protiv nje boriti. Zato, braću i sestre, kao vjernike i vjernice vas pozivam, razmišljajmo o svome stanju, ne bojimo se za ono što će biti sutra, radimo za to sutra, borimo se za to sutra, a nemojmo se bojati. Jer doista Allah dželešanu određuje što on želi i hoće. Na čovjeku je da uradi i da prepusti Allahu subhanahu wa ta'ala, da odluči kako će biti i šta će se desiti. Zato uzvišenog Allaha dželešanu molim da u srca naša ne dozvoli da uđe strah od siromaštva. Da uzvišeni Allah dželešanu ne dozvoli da u srca naša dođe nevjerstvo i nepovjerenje sprem Allahovim dželešanu propisima. Da uzvišeni Allah dželešanu nama da, da mi budemo od onih koji će se truditi i raditi, ali koji će čvrsto vjerovati da doista Allah dželešanu određuje sve i svime upravlja. Te da uzvišeni Allah dželešanu da, da se nama dešava u životima našim ono što je za nas najbolje. Amin. Amin.